Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kragujevcu zaplenili su više od 4 kg narkotika i uhapsili DJ 1992. godište iz Aranđelovca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je pretresom stana osumnjičenog zaplenila oko 3,8 kg amfetamina i manju količinu kokaina, a pregledom vozila Alfa Romeo kojim je upravljao u kaseti i pored menjača pronašla još oko 202 grama heroina. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kragujevcu.